Ja mislim da ćemo se svi ovdje složiti da Zapadni Balkan stagnira, da stagnira, a čini mi se u brojnim oblastima možemo identifikovati regresiju kada je riječ o dugom, sad već dugom i bremenitom putu ka Evropskoj uniji. Pored onog što se konstatuje u izvještajima Evropske komisije, ta stagnacija i regresija ima svoj izraz i u nekim fundamentalnim oblastima, a tu prije svega mislim na usvajanje određenih civilizacijskih vrijednosti, na nemogućnost uspostavljanja dijaloga i odgovornosti i na izostanak otvorenosti da se na bazi argumenata i javnog interesa donose odluke. Politički predstavnici, kako u izvršnoj, tako i zakonodavnoj vlasti, se često ponašaju kao izolovana ostrva, kao tvrđave i bedemi, zakovani u svojim stavovima, uvjereni da bez njih nema ni politike, ni države, ni budućnosti, a izjednačavajući institucije sa sobom, čime se zapravo te institucije poništavaju. Nedovoljno na fokusiranost Evropske unije na Zapadni Balkan poslednjih godina u kombinaciji sa jačanjem autoritarnih pristupa politici aktera u regionu, očito su otvorili prostor za međusobno uvezivanje nedemokratskih aktera kroz različita, naizgled prijemčiva pakovanja priče o regionalnoj saradnji. Međutim, nema održive regionalne saradnje koja nije zasnovana na vrijednostima i koja nas ne vodi ka Evropskoj uniji. U javnom je interesu da inicijative koje se pokreću imaju za cilj da nas vode ka Evropskoj uniji, a ne da zamijene utabane pravce evropskog puta ili da jačaju aspiracije pojedinačnih i prolaznih balkanskih lidera. Crna Gora je umorna od dubokih podjela po raznim osnovama, a ova tema ima potencijal da dodatno antagonizuje suprotstavljenosti i dobro je što ta vrsta znanja i svijesti postoji u samoj vladi Crne Gore. Brojna upozorenja da inicijativa Otvoreni Balkan može imati opasan potencijal da skrene ili uspori Crnu Goru u procesu pristupanja Evropskoj uniji se ne smiju olako odbacivati, jer to može imati dalekosežan uticaj. Podsjetila bih da naš CG Puls iz jula mjeseca ove godine, koji radimo u saradnji sa agencijom Damar, ukazuje da javnost ostaje zbunjena pristupom vlasti kada je riječ o inicijativi Otvoreni Balkan, da se identifikuju različita mišljenja u samoj vladi, da nema argumentovane rasprave i možda se sada već vlada oko toga homogenizuje, tu mislim na tendenciju uklanjanja određenih kadrova koji su neupitno prozapadno orijentisani, možda ćemo sad tu imati jasniji glas, ali neumitno i onaj koji će biti bolji u ovom kontekstu. Aktuelna vlada u tehničkom mandatu više nema legitimite da donosi važne strateške odluke poput pristupanja inicijativi Otvoreni Balkan, iako je očigledno da to nije opterećenje ni premijeru ni mnogim članovima vlade, a koji su upravo takav pristup i s pravom žestoko kritikovali kada je bila riječ o vladi sada već bivšeg premijera Zdravka Krivokapića. Vjerujem da se time demonstriraju dupli standardi i nerazumijevanje demokratskih pravila, jer bilo kakav pokušaj obavezivanja Crne Gore na nešto ovog tipa bi predstavljao kršenje demokratskih praksi od strane vlade u tehničkom mandatu. Dodatno, Otvoreni Balkan ne može imati težinu sa samo tri države iz regiona kao njenim članicama. Jasno protivljenje Kosova, nemogućnost dogovora u Bosni, različita poimanja u Crnoj Gori ograničavaju domete ovakve inicijative. Dinamiziranjem berlinskog procesa, o čemu smo nešto čuli od samog ambasadora, a vjerujem da će biti prilike o tome razgovaramo i dodatno, ali i napori Njemačke kao i drugih država članice i same Evropske unije pokazuju da oni žele da kroz taj okvir pomognu povezivanju regionu i reformske aktivnosti. Zanemariti to mogu samo oni donosioci odluka koji žele da dalje koče integraciju država Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Otvoreni Balkan nije vezan ni za jedan standard Evropske unije, a koncept vladavine prava nije zajednički imenitelj procesa, niti ga Evropska unija može nadzirati u okviru politike proširenja. Postavlja se i pitanje da li je Otvoreni Balkan sam po sebi i otvoreno odustajanje od procesa evropskih integracija.
Ukoliko jeste, onda je fair da to i politički lideri otvoreno i kažu građanima, a ne da politikom dvije stolice dovode javnost u zabludu. Crna Gora svakako ne bi smjela biti talac neodređenih politika u odnosu na globalna dešavanja, a upravo ova inicijativa jeste integrisana na tim vrijednostima gdje u igri velikih regionalnih aktera mogu stradati oni najmanji, a tu znamo da je Crna Gora. Vlada Crne Gore mora u fokus staviti ono što je, i ambasador je to dobro pomenuo, jedan od prioriteta spoljne politike oko koga postoji i ogroman konsenzus i u crnogorskom društvu, a to je pristupanje Evropskoj uniji. Ta rijetka vrsta konsenzusa mora biti obavezujuća za odgovorne donosioce odluka, koji bi morali biti tome posvećeni, bez zadrške, sa punim kapacitetom, radeći i ohrabrujući profesionalce u administraciji da rade na ovako važnom poslu. Skretanje sa tog puta kroz inicijativu Otvorenog Balkana, ali i neke druge teme koje apsolutno pomjeraju fokus evropskih integracija, utiče na sinergiju, unosi konfuziju koja nas nesumnjivo vuče nazad, a ne naprijed. I zato posebno ističem značaj Evropske unije, a ponajprije Njemačke, da nastave sa bezrezervnom podrškom berlinskog procesu, da budu prijatelji Crne Gore, ali veliki kritičari svih onih pravaca koji nas ne drže na putu ka Evropskoj uniji, i nadam se da ćemo i kroz nastupajući panel sa vrlo različitim sagovornicima doći do onih argumenata koji ovu temu osvjetljavaju kroz koristi i eventualne štete koje to nosi Crnoj Gori.